Nastavljamo sa doktoricom Fatimom Hadžić koja nam dolazi sa Muzičke akademije iz Sarajeva. Ona je magistrirala na temi uloga i značaj Čeha u razvoju muzičke kulture u Bosni i Hercegovini, a doktorirala je 2012. godine na temi muzički život Sarajeva u periodu između dva svjetska rata od 18. do 41. godine. Predsjednica je muzikološkog društva, radi kao urednik na časopisu, zamjenica urednice na časopisu Muzika, jel? I tema je uloga stranih muzičara u institucionalnom razvoju muzičke kulture u Sarajevu. Dajemo je riječ. Hvala lijepo. Pozdravljam sve prisutne. Intenzivan razvoj muzičke kulture u Sarajevu i Bosni i Hercegovini započinje u socijalističkoj Jugoslaviji, u društvenom sistemu koji je politički podržavao kulturni razvoj kao posebno područje društvene nadgradnje, infrastrukturne, društvene i estetske. Ipak, elementi institucionalnog razvoja muzičke kulture pojavljuju se i ranije. U austro-ugarskom periodu uspostavljaju se elementi organizovanog djelovanja u skladu sa zapadnoevropskim kulturnim modelom, dok se u periodu između dva svjetska rata ti elementi dalje razvijaju. U kojem obimu i na koji način su strani muzičari doprinijeli ovom procesu, sagledat ćemo kroz 3 sektora u kojima se ispoljava institucionalni razvoj muzičke kulture u datom periodu. Dakle, reproduktivna, to jest izvođačka, pedagoška i produktivna, to jest kompozitorska djelatnost. Tradicija orkestarskog muziciranja, odnosno reproduktivne djelatnosti, započinje s vojnim orkestrima Austro-ugarske vojske, koji imaju višestruk značaj za razvoj muzičke kulture s obzirom na njihovo kontinuirano prisustvo kroz duži vremenski period, umjetnički uobličen muzički repertoar, kao i društveni angažman njihovih članova koji su bili aktivni i kao muzički pedagozi, horovođe i muzički organizatori. Vojni orkestri bili su i svojevrsni simbol nove austro-ugarske vlasti koja je između ostalog donijela i svoju muzičku kulturu. Prisustvo ovih orkestara na svim manifestacijama povodom državnih i vjerskih praznika i koncertima nacionalnih društava bio je važan dio austro-ugarske politike integracije domaćeg stanovništva u evropske kulturne okvire. Iz ugla historije muzike, koncerti na kojima su se izvodila velika dijela evropske muzike označili su početak uspostavljanja institucionalnog obrasca muzičkog života zapadnoevropskog tipa. Sastav orkestara Austro-ugarske vojske bio je internacionalan, kao i muzički repertoar, što odražava specifičnu politiku Austro-ugarske monarhije u cjelini. Stoga ne iznenađuje vrlo šarolik nacionalni sastav vojnih kapelnika, među kojima su najbrojniji Česi, ali i Austrijanci, Njemci, Mađari, Poljaci i drugi. Tradicija vojnih orkestara prisutna je i u međuratnom periodu. Do formiranja Bosanske divizijske oblasti, Vojske Kraljevine Jugoslavije i pratećeg vojnog orkestra, u Sarajevu je djelovala takozvana čehoslovačka muzika, kojeg su činili članovi nekodašnjeg orkestra Austro-ugarske vojske. Formiranjem Bosanske divizije formiran je i vojni orkestar u čijem sastavu i dalje djeluju strani muzičari pod vodstvom kapelnika Čeha Josefa Rožđalovskog, Rusa Voronicina, Čeha Josipa Majera i Slovenca Maksa Ungera. Stavivši na raspolaganje muzičare svog orkestra, ovi kapelnici su omogućili između ostalog i formiranje prvih civilnih orkestara u Sarajevu, pozorišnog i orkestra Sarajevske filharmonije. Orkestar Sarajevske filharmonije, osnovan 1923. nastao je spajanjem postojećeg ansambla oblasne muzičke škole i vojnog orkestra Bosanske divizijske oblasti. Orkestar je djelovao kao amaterski ansambl, ali je koncertni repertoar kreiran u skladu s umjetničkim tendencijama profesionalnih dirigenata Aleksandera Lukinića, Ede Kšeneka, Beluša Jungića, Maksa Ungera i Oskara Danona, te povremenu pomoć kapelnika Rožđalovskog i Majera. Dakle, ni ova institucija ne bi mogla opstati bez pomoći stranih muzičara. Od 7 dirigenata koji su rukovodili orkestrom u međuratnom periodu, samo su 2 domaći muzičari, Jungić i Danon, 4 Čeha i 1 Slovenac.
Pozorišni život austro-ugarskog perioda karakteriše vrlo živa djelatnost gostujućih pozorišnih družina koje nude sadržaje orfeumskog karaktera, muzičke lakrdije, šaljive igre i operete. Tek izgradnjom društvenog doma 1899. pozorišna scena postaje važno mjesto kvalitetnih muzičkih sadržaja, gostujućih opernih kuća iz Zagreba, Ljubljane, Brna i Milana. Intenzivan, ali ne i sistematski razvoj pozorišnog života austro-ugarskog perioda nije rezultirao i osnivanjem nacionalnog pozorišta. Prvi profesionalni pozorišni ansambl formiran je u međuratnom periodu, kada je u skladu s odlukom vlade Kraljevine SHS osnovano Narodno pozorište za zapadne oblasti u Sarajevu 1919. godine. Od tada Narodno pozorište, jedina profesionalna kulturna institucija, djeluje kao centar kulturnog života grada. Uvođenje komada s pjevanjem i opereta u okviru redovnog pozorišnog kalendara imalo je veliki značaj za razvoj muzičke kulture, s obzirom da se na taj način poticalo osnivanje profesionalnih muzičkih ansambala, orkestra i hora pod vodstvom profesionalnih dirigenata. Od osnivanja do 1941. na poziciji pozorišnog dirigenta izmijenilo se čak 10 muzičara. Od tog broja samo su 2 domaća muzičara, Jungić i Pordes, 5 Čeha, 2 Slovenca, dok za Otmara Hofera nije bilo moguće utvrditi porijeklo. Česta izmjena pozorišnih dirigenata ukazuje na nesiguran finansijski status, a izlaz iz krize najčešće se tražio smanjenjem izdataka vezanih za muzički dio ansambla. Muzičke predstave bile su najposjećeniji dio pozorišnog repertoara, ali je njihovo postavljanje bilo izuzetno skupo. U muzičkim produkcijama učestvuje veliki broj izvođača, kako u Sarajevu nije bilo dovoljno školovanih muzičara ovog tipa, pozorište je upošljavalo gostujuće pjevače, uglavnom iz Srbije i Hrvatske. Od uvođenja operete u sezoni 1922-23. pa do ukidanja, početkom 1927. operetni repertoar nosilo je nekoliko profesionalnih pjevača, dok su epizodne uloge pokrivali dramski glumci. Izuzev Leopolda Friedmana, koji je rođen iz Sarajlija, nositelji operetnog repertoara bili su gostujući umjetnici iz Srbije. Za ilustraciju može poslužiti ovaj popis glumaca i glumica koji su učestvovali u muzičkim produkcijama. Žutom bojom su označeni domaći glumci, što je manje od trećine ansambla, dok ostatak čine glumci i glumice iz Srbije i Hrvatske. Za razliku od vojnih orkestara i dirigenata amaterskih ansambala, dirigenti nacionalnih društava, dakle amaterskih društava, imali su bliži kontakt sa domaćim stanovništvom, čija se kulturna aktivnost veže za rad nacionalnih pjevačkih društava. Ipak, ako uporedimo broj stranih muzičara koji su radili kao horovođe u nacionalnim pjevačkim društvima sa profesionalnim institucijama, njihov broj je daleko manji. Nacionalna pjevačka društva su nastojala da na mjestu društvenog horovođe uposle školovanog muzičara iz vlastitog nacionalnog ili konfesionalnog korpusa, a kako za razliku od profesionalnih institucija ti muzičari nisu morali biti i visoko obrazovani, društva su imala veći izbor. Na primjer, srpska društva upošljavaju muzičara iz Srbije, hrvatska muzičara iz Hrvatske. Od muzičara izvan jugoslavenskog prostora kao horovođe nacionalnih pjevačkih društava upošljavaju se prvenstveno češki muzičari. Razlog tome je svakako velik broj obrazovanih, muzički obrazovanih Čeha, ali osjećaj da su Česi, za razliku od drugih naroda, kao slavijenski narod, jedan od pokorenih naroda u Austro-Ugarskoj monarhiji, bili bliži ideji borbe za nacionalna prava koju su gajala ova društva. U austro-ugarskom periodu i u periodu prve jugoslavijenske zajednice obrazovanje je bilo važno političko sredstvo. I za jedne i za druge prosvjetne politike je stao jasan politički ideološki cilj, a stoga je nastava muzike u okviru državnih općeobrazovnih institucija bila pod strogom kontrolom vlasti. Austro-ugarska vlast je sprovela korijentu reformu obrazovnog sistema koja je rezultirala osnivanjem državnih osnovnih srednjih škola, što je uslovilo potrebu za većim brojem učitelja. Ovi učitelji i nastavnici, najčešće iz Srbije i Hrvatske, su odigrali značajnu ulogu u uspostavljanju zapadnoevropskog obrasca obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Ako se uporedi struktura nastavnika muzike u općim školama u austro-ugarskom međuratnom periodu, primjetno je da u javnim školama rade školovani muzički pedagozi, te da njihov broj raste u međuratnom periodu sukladno porastu broja škola. Ovo je recimo u
sljedećem periodu. Također, najveći broj učitelja i nastavnika muzike dolazi iz Hrvatske i Srbije, dok je u ovom sektoru obrazovanja broj stranih muzičara izvan jugoslovenskog prostora daleko manji. Zajedničko u jednom i drugom periodu je veoma mali broj domaćih nastavnika muzike kojih ima svega nekoliko. Muzičari koji dolaze izvan južnoslavenskog prostora djeluju u privatnom sektoru. Muzičke škole djelovale su bez državne finansijske pomoći, te je njihov rad više prilagođen potrebama tržišta, to jest interesu učenika. Obzirom da vlast nije podržavala razvoj muzičkog školstva, muzika se učila kod privatnih učitelja muzike, a vrlo brzo otvaraju se i prve privatne muzičke škole, recimo Karla Pijente, to je bio muzičar iz Hrvatske, zatim dolazi škola Čeha Františeka Matjejovskog, pa onda škola Alberta Suzina, Jevrejina iz Bugarske. Najuspješnija od ove tri škole koje su imale i zvaničnu koncesiju za rad bila je glazbena škola Františeka Matjejovskog, što je bila i zvanični naziv škole. Ova škola je za relativno kratan vremenski period ostvarila značajan pedagoški uspjeh. Naime, u ovoj školi su se školovali prvi domaći umjetnici, među njima Beluš Jungić, Ljubomir Bajac i čuvena Bahrija Nurihadžić, kao i mnogi drugi. Bez obzira na relativno uspješan rad privatnih učitelja muzike, tek s osnivanjem oblasne muzičke škole 1920. započinje sistematičan razvoj muzičkog školstva u Sarajevu. Uz primarni pedagoški rad, ova škola je, okupivši najškolovaniji muzički kadar, ostvarila značajnu koncertnu djelatnost te inicirala osnivanje Sarajevske filharmonije. Većinu, iz popisa nastavnika koji su djelovali u ovom periodu, većinu nastavničkog kadra i dalje čine strani muzičari. Od ukupno 26 nastavnika, samo ovi označeni crvenom bojom jesu domaći muzičari. Bilo je 9 Čeha, 1 Ruskinja, 3 Hrvata, 1 Slovenac, pri tome mislim na muzičari iz Hrvatske, koji dolaze iz Hrvatske, i još 8 nastavnika za koje se ne može nedvosmisleno utvrditi porijeklo, mada je izvjesno da se radi o stranim muzičarima. Da je ova škola riješila problem razvoja muzičkog kadra u Sarajevu kvalitetno i sistematski, svjedoče imena učenika ove škole, značajnih aktera bosansko-hercegovačkog muzičkog života, kao što su kompozitori Alfred Pordes, Branko Grković, Emil Milo Cipra, Ivan Demeter, violinist Franjo Drabek, dirigent Tihomir Mirić, balerina Ubavka Milanković, violinist Ljudevi Dobronji i fagote Sulejman Memeć. Većina ovih muzičara jesu i najznačajniji muzičari u periodu iza Drugog svjetskog rata. Kompozitorstvo u Bosni i Hercegovini je prve umjetničke relevantne rezultate polučilo tek nakon Drugog svjetskog rata. Međutim, u austro-ugarskom periodu javljaju se prvi kompozitori, mada je komponovanje ipak praksa malog broja pojedinaca čiji su rezultati bili slabog i neujednačenog kvaliteta. Od 10 imenom poznatih kompozitora samo su 2 bosanskog porijekla u austro-ugarskom periodu, dakle Ljubomir Bajac i tada mladi Hakija Buljušmić, dok se u međuratni period karakteriše značajan kvantitativni uspon. Uz poznata imena, recimo supružnika Matjejovski i Ljubomira Bajca, javljaju se i nova. Međutim, broj domaćih kompozitora je dalje mali. Od 17 kompozitora samo je 5 bosanskog porijekla. Dakle, komponovanje je uslovljeno skromnim mogućnostima ansambla, a rezultat su djela s jednostavnim formalno-tehničkim rješenjima i čestom upotrebom folklora na razini citata ili harmonizacije. U međuratnom periodu primjetna je kvantitativno življa kompozitorska praksa, te nova ideologija jugoslovenstva pod čijim utjecajem nastaje niz ideološki obojenih dijela. Ipak, značaj ove prakse isključivo je lokalni, s obzirom da su se uz izuzetak najvećeg dijela Pordesovog opusa, kompozicije sarajevskih autora rijetko ili nikako izvodila izvan Bosne i Hercegovine, pa čak i izvan Sarajeva. Zaključak. Proces institucionalizacije muzičkog života u periodu 1878-1941 mora se posmatrati u kontekstu promjena koje je vlast provodila u svim segmentima društvenog djelovanja. Kultura i umjetnost nisu bili prioritet vlasti, ali su imali određeno mjesto u kulturnoj politici koja podrazumijevala uspostavljanje i sprovođenje institucionalnog obrasca kako bi se i ovaj dio društvene djelatnosti držao pod kontrolom vlasti.
Institucionalizacija muzičke kulture u skladu sa zapadnoevropskim modelom započeo u austro-ugarskom periodu, a strani muzičari imali su odlučujuću ulogu u tom procesu uspostavljanja institucija muzičke kulture. Iako se društveni konteksti austro-ugarskog i perioda između dva svjetska rata znatno razlikuju, u području muzičke kulture se uočava jedna razvojna linija kroz sva tri sektora, reproduktivne, pedagoške i produktivne djelatnosti. Profesionalna muzička djelatnost stranih muzičara dio općeg doprinosa stranih stručnjaka koji u velikom broju dolaze u Bosnu i Hercegovinu kao dio novog administrativnog i vojnog aparata. Njihovo prisustvo posljedica je nedostatka domaćih stručnjaka u sferi muzičke kulture, gdje djeluju kao dirigenti, solisti, orkestarski muzičari, muzički pedagozi i kompozitori. S namjerom zapošljavanja u profesionalnim kulturnim institucijama na određeni vremenski period, samo manji broj ovih muzičara trajno ostaje u Bosni i Hercegovini. Profesionalni muzičari, mahom Česi, ali i muzičari drugih naroda koji su živjeli na prostorima tadašnje zajedničke države, doprinijeli su uspostavljanju zapadnoevropskog modela muzičke kulture i umjetnosti u Bosni i Hercegovini kroz formiranje muzičkih institucija na čijim temeljima se gradi muzička kultura u periodu socijalističke Jugoslavije. Hvala. Nadam se da u 15 minuta.